Vooral misschien. Vooral misschien. Heet, heet. Vooral, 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 vooral. Vooral, vooral. Vooral. Heet, heet, heet. Vooral misschien. Heet, heet. Vooral, vooral. Vooral. Vooral misschien. Vooral misschien. Znači, ovo je preko moje glave. Hajde, hajde. Hajde. Šta ti je? Hajde, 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 bebo, hajde. Hajde, bebo, bravo, mašina. Bravo. Dođi, čiki, dođi. Dođi, čiki, hajde, hajde. Hajde, hajde. Šta ti je? Prebacujemo snimak na sina. Hajde. Hajde, hajde. Hajde, come on, hajde. Hajde, hajde, hajde. Mora da stigneš visinu oca, hajde. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 come on, hajde. Hajde. Hajde, come on, hajde, hajde, hajde. Malo je to, slabo je, hajde. Hajde, šta ti je, skačeš više jevo, ti koji ti djavo, hajde. Hajde, hajde. Hajde, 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 hajde. Hajde, come on, hajde. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde, come on, hajde, hajde. Hajde, come on, hajde, hajde, hajde. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 hajde. Hajde, come on, hajde. Hajde, come on, hajde, hajde. Hajde, come on, hajde, hajde. Hajde, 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 come on. Hajde. Hajde, come on, hajde. Hajde, hajde kamo, hajde, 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 opa, hajde, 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 op, hajde, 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 možeš ti to, hajde, možeš ti to, možeš ti to. Daj da im bacim jednu bombu. Ajde, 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 ajde kamo, dajte. Ajde kamo, ajde pa bar jednom da hvati, ajde. Opala, bravo mašino, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, cepaj to, gidi to, gidi to, gidi to, gidi to, gidi, gidi, gidi. Gidi, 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 ajde, gidi, gidi. Gidi, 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 gidi. Gidi, gidi, gidi. Gidi, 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 gidi. Gidi, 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 gidi. Kidi, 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 kidi. Kidi, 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 kidi. Kidi, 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 kidi. Kidi, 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 kidi. Hajde, kidi, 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 kidi. Kidi to, kidi. Kidi to. Kidi, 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 kidi. Kidi, bravo, bravo. Kidi, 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 kidi. Kidi, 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 kidi. Hajde, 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 kidi, kidi. Kidi to, bravo, bravo. Hajde, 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 hajde. Kidi to, kidi to, kidi to. Kidi to, bravo, mašino. Bravo mašino, ajde, kidi, kidi to, kidi, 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 bravo mašino, kidi, kidi to, ajde, ajde, kidi to, bravo, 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 bravo mašino, ajde, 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 kidi, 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 bravo, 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 će pocepaš igračku, mrzim vam kojem drugu, ajde, kidi to, aaa, ruka. Kidi to, kidi to. Kidi, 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 kidi. Dosta.